U uslovima pandemije virusa korona i ove godine izostao Međunarodni sajam knjiga u Beogradu, ali u pretpraznične dane ljubitelje pisane riječi u srpskoj prestonici obradovala i manifestacija Knjiga na sajmu, Sajam u srcu. Čitalačkoj publici danas su predstavljena izdanja Andrićevog instituta iz Višegrada. Ova godina bila je jedna od najplodonosnijih za izdavačku djelatnost Andrićevog instituta, jer je objavljeno 19 izdanja u okviru 3 odjeljenja instituta. Odjeljenje za srpski jezik ističe zbornike sa naučnih skupova posvećenih dramskom stvaralaštvu Dušana Kovačevića i književnom stvaralaštvu Dragoslava Mihajlovića, zbornik Hljebu srpskom jeziku, književnosti i kulturi, kao i onaj iz oblasti morfologije. Zbornik sa skupa posvećenog morfologiji, to je ono što je vrlo značajno, zato što je to, ja mislim, prvi zbornik od kako se raspala Savezna Republika Jugoslavija, a prije toga Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija, koji su Srbi napravili o morfološkim analizama i o morfologiji. Odjeljenje za književnost objavilo je 11 knjiga u više edicija, a među njima su poetička i tematska prožimanja Andrićeve i Selimovićeve proze, Od magije do podviga, Ivo Andrić na njemačkom, Veliki pjevači postvukovske ere u Bosni i Hercegovini i druge. Radili smo intenzivno i kontinuirano, kupljali naše saradnike i imali elektronske konferencije i elektronska predavanja. U tom smislu izdanja Odeljenja za književnost su rezultat, dakle, posvećenih naučnih istraživanja i istrajne brige za knjigu i čitanje. Odeljenje za istoriju objavilo je 8 novih brojeva časopisa Istorijske sveske, kao i knjige posvećene diplomatskim spisima Ive Andrića i Jovana Dučića. Ti izveštaji su veoma značajni za istoričare, zato što su i jedan i drugi bili u velikom broju evropskih centara, znači i ne samo evropskih. Reč je o istorijskim izvorima, zaista prvog reda i veoma značajnim za istoriju jugoslovenske diplomatije u periodu između dva svjetska rata. Manifestacija Knjiga na sajmu, Sajam u srcu, traje do 26. decembra, a u okviru nje se predstavlja 100 izlagača.